Za razliku od jučerašnjeg dana, kada je vožnja od raskrsnice za Nikšić i Cetinje do centra grada trajala i do sat vremena, radovi na kružnom toku na Cetinskom putu danas nisu ometali saobraćaj. Kako bi se prevenirale saobraćajne gužve na ovoj frekventnoj dionici, Agencija za izgradnju i razvoj Podgorice odlučila je da se najveći dio radova obavlja noću. Gradilište ćemo organizovati na način da se tokom dana radi u što manje mogućoj mjeri, a da se glavni dio radova izvodi u večernjim časovima. Nadam se da će naši sugrađani imati razumijevanje i strpljenje za eventualne male špiceve, gužve koje će se neminovno javljati i koristim priliku da ih zamolim da u onoj mjeri koliko je to moguće koriste i neke alternativne pravce. U Agenciji za izgradnju i razvoj Podgorice očekuju da će posao biti obavljen i prije 11. maja, kada je predviđen rok za završetak radova. Sredstva za izgradnju kružnog toka donirala je kompanija Čelebić. Generalno, cijeli ovaj potez je nama vrlo važan i zbog naših investicija, a i zbog toga što je jednostavno ovo postalo nekako novo jezgro grada i potrebno ga je što više rasteretiti. Vrijednost radova je 140.000 eura.